Tokom dva dana druženja, ljubitelji motokrosa i ATV sporta imali su priliku da upoznaju samo dio ljepote predjela Bosne i Hercegovine. Polazna tačka ovog ATV susreta bilo je istočno Sarajevo, zatim Bjelašnica, Kalinovik, Zelengora, gdje su učesnici prenoćili u kampu, a u povratku su vozili preko Miljavine, Dobrih voda, Gole Jahorine i Trebevića u istočno Sarajevo. Za dva dana vožnje proputovali su 236 km, rekao je predsjednik Eko ATV Enduro kluba istočno Sarajevo Zoran Krstić. Imamo otprilike nekih 46, koliko sam ja izbrojao, ATV-a, 5 krosera i otprilike nekih 60 ljudi učestvuje u svemu ovome, plus nekih desetak u organizaciji u kampu. Ovo je čisto revijalna vožnja, druženje, znači nema takmičarski karakter i ovu priliku bi iskoristio da se zahvalim svim sponzorima koji su pomogli da ovaj skup bude ovako veličanstven kakav jeste. Među učesnicima su bili Srećko Rogančić iz Nove Gorice i Elvir Risović iz Ključa. Pohvalili su organizatora skupa i istakli da bi ovakvih druženja trebalo da bude više. 11 članova ima nas, družimo se kao neka skupina Gorički močarani. Sad tu imamo prijatelje, više puta dolazimo i u Bosnu i u Srbiju i tako da tu se više može voziti, kod nas je više manje sve zabranjeno. Poznajem neke krajeve jer sam već bio tu, ali rute same ne poznajem. Nas dolazi 5 ovdje iz Ključa, ovo je prvi put da dolazimo na ove terene i ono što smo čuli o ovim prelijepim krajevima, nadam se da ćemo danas uživati u toj vožnji, da ćemo upoznati sve predjele Bosne i Hercegovine koje nismo do sad vidjeli i upoznali. Eko ATV Enduro klub Šumski duh istočno Sarajevo relativno je mlad klub koji postoji tek godinu dana i broji 15 članova. Cilj osnivanja ovog kluba je pružanje mogućnosti ljubiteljima prirode, zaštite životne sredine i onima koji vole ATV i motocross da se okupe na jednom mjestu.